Dobro večer, pratite još jedno izdanje biznis magazina Kapital. Ostanite sa nama u narednih 25 minuta i saznajte koje su to vijesti iz svijeta ekonomije obilježile ovu sedmicu. Naša prva priča tiče se ekonomije i infrastrukture. Pokretanje javnih radova, među koje spada i gradnja autoputeva i drugih saobraćajnica, u znatnoj mjeri doprinosi ekonomskom rastu svake zemlje. To se posebno odnosi na zemlje u razvoju, kakva je Bosna i Hercegovina. Tu tvrdnju koju već godinama slušamo dokazuje i konkretna matematika koja kaže da autoput od jedne uložene marke pravi tri. Zemlje u razvoju, poput Bosne i Hercegovine, bi godišnje u izgradnju infrastrukture trebale ulagati 3,5% bruto društvenog proizvoda, tvrdi direktor Ekonomskog instituta u Sarajevu, Muamer Halilbašić. To znači da bi Bosna i Hercegovina u gradnju infrastrukture trebala ulagati 1 milijardu maraka godišnje. Znači, kad sad zbrojimo sve ove efekte, direktne, indirektne i ove efekte dohotka, znači dolazimo do toga da jedna konvertibilna marka novih investicija za vrijeme realizacije projekta proizvodi 2,94 konvertibilnih maraka efekata na ekonomiju BiH. I sad recimo, ako vi imate investicije koje su na godišnjem nivou 500 miliona, to vam daje nekih 1,5 milijardi skoro efekata na proizvodnju. Svaki zaposleni na gradnji autoputa za sobom povlači zapošljavanje još 4 radnika u pratećim industrijskim granama, kaže Adnan Terzić, direktor Autocesta Federacije. To nije jedina ekonomska korist od gradnje autoputa. 80% od onoga što se situira na koridoru, a svaki mjesec se situira i svaki mjesec se plaća, 80% tih para, iako su strane firme, ostane u Bosni i Hercegovini, u Federaciji Bosni i Hercegovini. Mi smo za sljedeću godinu planirali da uradimo oko 460 miliona. Jedna od kompanija koje su imale direktne koristi od gradnje autoputa je cementara Kakanj. Smo 2008. na ovamo i tržište u Bosni i Hercegovini zaista palo za otprilike 40% u potrošnji tih materijala, tako da isto tako i promet tvornice cementa Kakanj se u tom smislu i u tom postotku odrazio na poslovanje. Međutim, isto tako mi smo svjesni da postoji itekako velika prije svega potreba, a onda isto tako i potencijal izgradnje prometne infrastrukture. Mi smo spremni sa svojim kapacitetima. Međutim, sa investicijama u infrastrukturu se ne smije pretjerati, jer bi to onda izazvalo neželjene efekte. Ako vi preveliki dio vašeg bruto domaćeg proizvoda na godišnji nivou izdvajate za ova ulaganja, to također nije dobro. Znači, mi smo rekli da je svjetski standard, pa zbog toga što ulazite u pretjerano zaduživanje, jer uglavnom ovi se projekti finansiraju kroz zaduživanje. Svemu tome treba dodati da autoputevi znače i pojeftinjenje transporta roba, što omogućava veću konkurentnost kompanija, a posljedično tome i ekonomski rast cijele države. Gost Kapitala je Ethem Bičakčić, predsjednik BiH komiteta Sigre i bivši premijer Federacije. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledaocima. Gospodine Bičakčiću, energetski sektor Federacije, kako ocjenjujete stanje u tom sektoru? Dinamikom reformi niko nije zadovoljan. Iz Europske energetske zajednice nas upozoravaju na moguće glavobolje zbog gradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla. Kako vi gledate na to i dijelite li njihovo mišljenje? Nisam nije zadovoljan sa reformom koja se treba da provede u energetskom sektoru. O tome postoji dosta veliko nerazumijevanje u cijeloj Bosni i Hercegovini, skoro identično u oba entiteta, ali ono što me više brine je u Federaciji, mada energetika ima jedan širi značaj. Dakle, mi smo u zastoju izgradnje obnovljivih izvora energije i u sektoru malih hidroelektrana, i u sektoru solara, i u sektoru vjetra, zašto imamo neizmjerne potencijale koji se veoma malo koriste, a evo, napravljen je ozbiljan iskorak oko zamjenskog bloka 7 u termoelektrani Tuzla i on je naš put ka dekarbonizaciji i potpunoj eliminaciji zagađenja u skladu sa najvišim europskim standardima. Dakle, izgradnja bloka 7 u termoelektrani Tuzla znači zamjenski blok jer se gasi veća instalacijana snaga. Novi blok je blok sa razvijenim toplinarstvom,
koji eliminiše ogroman broj individualnih ložišta u regionu Tuzle i na toj osnovi postiže kapacitet efikasnosti do 70%. Mislim da Evropska zajednica će to prihvatiti i da to nije ona kamen spoticanja koji se neće prevazići. Učešće kineskih partnera, nisam ni ja najsretniji što su baš Kinezi dobili taj posao, ali kada se drugi ne pojavljuju, onda ne trebamo nikoga odbiti. Vlast u federaciji insistira na novim termoblokovima. Ima li tome alternative ipak neke? Alternative nisu to novi blokovi, a realne alternative nema. Sve projekcije nama govore da mi godišnje trebamo praviti 120 megavata iz obnovljivih izvora. Još ću jednom ponoviti, 120 megavata. To je puno više nego što smo mi napravili u posljednjih 10 godina. Od 2010. do danas napravili smo 20 megavata solara, 150 megavata vjetra i 140 megavata malih hidroelektrana. To je za 10 godina, a mi godišnje moramo praviti 120 megavata. Tu treba angažirati kapital, ne samo Elektroprivreda, nego omogućiti prostor za razvoj privatnog investiranja stranih investitora. Zato treba stvoriti ambijent, a znate kako je kod nas, počevši od registracije firmi do svih mogućih dozvola koje su neophodne da bi se krenulo sa ovom izgradnjom. Evo, izloženi smo i kritici energetske zajednice zbog visoke vrijednosti emisije ugljen dioksida. Kažu, otkucava sat za termoelektrane na ugalj. Evropa ima jednu politiku potpune dekarbonizacije. Bosna i Hercegovina to ne može prihvatiti iz razloga što 60 do 70% u ovisnoj hidrološkoj godini svoje proizvodnje ostvaruje iz termoblokova. Mi možemo dostići evropske standarde koji se instaliraju u nacionalni klimatski program i zadovoljiti to. Kod nas je došlo do smanjenja emisije CO2. Ne treba zaboraviti da smo ne pod pritiskom Evropske zajednice, nego vlastitim odlukama eliminisali već 6 blokova po 32 megavata u periodu do 2000. godine. I da bi za nas, ako računamo baznu godinu 90. onu prije rata, mi smo daleko postigli najviše u Evropi. Da, spominjali smo malo prije i male hidroelektrane, one su u usponu. Ima li alternative za njih? Koliko dobijamo, koliko gubimo njihovim, da kažem, usponom? I da li se vi slažete sa mišljenjem većine građana koji kažu da ustupanje rijeka privatnim investitorima dodatno narušava ekosistem? Male hidroelektrane, Bosna i Hercegovina ima značajan potencijal. On je iskorišten svega neki 15%. Znači da se još ukupno oko 600 objekata može napraviti u Bosni i Hercegovini. A napravljeno je negdje oko 100 objekata. Taj potencijal treba pametno koristiti, treba koristiti u skladu sa najvišim ekološkim standardima, treba koristiti izvan naseljenih mjesta. I kad se zadovolje ovi kriteriji, ne trebamo imati nikakav bojazan prema privatnom investiranju. To je jedna evropska strategija svijeta i razvijenog svijeta, euroatlantska integracija, gdje mi stremimo, gdje će sve biti u privatnom sektoru. A koliko se ti kriteriji poštuju? To zavisi od organa koji izdaju te dozvole i saglasnosti. To je jedan mukotrpan i težak posao obezbijeti sve te saglasnosti. A na kraju krajeva postoji danas monitoring svega. Možete kontrolisati protok rijeka, možete kontrolisati i dati određene uslove kako da se to uklopi u okolinu. Evo, spomenut ćemo i stanje u rudnicima. Povećanje plata je pozitivna stvar. Međutim, sredstva će biti osigurana iz predstojeće reorganizacije rudnika. Što vi kažete na taj potez? Nisam zadovoljan. Kada ljudi pričaju o rekonstrukciji koju treba napraviti u rudarskom sektoru, to treba da bude jedan sistematski zahvat gdje će se rudnici osloboditi balasta viška uposlenih, gdje će se naći prostor u procesima diversifikacije da se neiskorišteno rudarsko zemljište i ono što je devastirano kod rudarskih iskopa u potrebi za proizvodnju solarne energije, za proizvodnju plasteničke proizvodnje, za proizvodnju voćarske proizvodnje i na taj način sistemski riješi ovo vrlo važno pitanje. Povećanje plaća
u rudnicima mora biti praćeno produktivnošću rada i tonama uglja koji se isporučuje, s čemu treba obezbijeti kvantitativni i kvalitativni prijem uglja. Ne može se kamenje prodavati pod ugalj i ono što se danas dešava. Biće to jedan težak proces, nismo praktični u njega još ni ušli, ali njega je neophodno provesti da bi se obezbijedila budućnost rudarskog sektora, a ja u nju vjerujem. Reorganizacija rudnika je prilika za smanjenje dugova u rudnicima, međutim koji je način za izmirenje dugova? Ako vi obezbijedite tržišno poslovanje, odnosno ne stvarate dalje dugove, onda ćete naći načine i kako nadomjestiti ono što je propušteno. Da, i evo da vas pitam još, može li Bosna i Hercegovina sa svojim BDP-om koji prelazi 18 milijardi dolara uopće plaćati sve te kredite za projekte kojima teži? Dakle, imamo tu i male hidroelektrane, infrastrukturne projekte, rudnike i tako dalje. Sektori obnovljive energije su projekti koji vraćaju uloženo. Danas se solarne elektrane vrate za 4-5 godina, hidroelektrane male za 7 godina, vjetroelektrane 7-8 godina. Dakle, to je jedna vodenica koja melje. Ako ona samelje u ovom periodu, ona može i dalje mljeti do svog vijeka 30 godina, koliko je koncesioni period koji se može produžiti za narednih 15 godina i stvara se nova dobit i nova vrijednost. To je put u razvoj kompletne Bosne i Hercegovine. I energetika je zapostavljena, ona mora dobiti primat u vladama, što danas apsolutno nije slučaj. Hvala vam što ste govorili za magazin Kapital. Hvala i vama. Naša zemlja preuzima predsjedavanje CEFTA-om. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, Staša Košarac, boravi u Briselu gdje je predstavio prioritete BiH tokom jednogodišnjeg predsjedavanja. To su slobodno kretanje robe, uklanjanje prepreka za trgovinu robom, slobodna trgovina uslugama, slobodni protok ulaganja te zaključivanje dodatnog protokola o rješavanju sporova i institucionalni razvoj CEFTA tijela. Košarac je održao niz sastanaka sa diplomatskim predstavnicima BiH i Republike Srpske kao i sa zvaničnicima Evropske unije. Sutra će se sastati sa generalnim direktorom Glavne uprave Evropske komisije za energetiku, nakon čega će posjetiti sekretarijat CEFTA-e i predstavništvo Republike Srpske u Briselu. A najveći izazov u funkcioniranju sporazuma o slobodnoj trgovini predstavljaju takse koje je Kosovo nametnulo za Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. Da li će se stvari promijeniti za vrijeme predsjedavanja BiH CEFTA-om i koji su to još problemi, provjerila je Amina Zornić. Bosna i Hercegovina sutra počinje predsjedavanje CEFTA-om. U CEFTA-i je naša zemlja od 2017. godine skupa sa Albanijom, Hrvatskom, Sjevernom Makedonijom, Crnom Gorom, Srbijom, Kosovom i Moldavijom. Ove zemlje putem CEFTA-e unapređuju trgovinsku politiku kroz zonu slobodne trgovine. Sporazum je ozbiljno narušen u novembru 2018. godine kada Kosovo uvodi 100% takse na robu iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Bosna i Hercegovina je prije uvođenja taksi izvozila na Kosovo oko 140 miliona maraka. Taj izvoz danas je spao na nekih 12 miliona. U vanjsko-trgovinskoj komori smatraju da Bosna i Hercegovina, kada bude na čelu CEFTA-e, treba pokrenuti pregovore kako bi se pronašao minimum zajedničkih interesa da se takse sa Kosova što prije ukinu. Da će izazov za Bosnu i Hercegovinu biti predsjedavati CEFTA-om, velika odgovornost u smislu da pronađemo najbolja rješenja i zadovoljimo sve interese. Naravno, ovdje je također Srbija u vrlo neugodnoj situaciji kad je u pitanju tržište Kosovo, robe dolaze iz drugih regiona, okruženja i tako dalje i praktično dijelimo istu sudbinu. Gradimo jednu bescarinsku uniju, jednu bescarinsku zonu, a s druge strane imamo barijere kakve imamo koje zapravo nikom ne donose dobro. Sankcije za potez Kosova ne postoje. Naša zemlja mogla je uvesti kontramjere, ali ekonomisti smatraju da su takve metode neefikasne. Najveću štetu u ovom slučaju pretrpjelo je i samo Kosovo. Proizvode koji su uvozili iz Srbije i naše zemlje zamijenili su proizvodima iz europskih zemalja, što znači skuplji transport i samu robu. Nisu poznati prioriteti predsjedavanja Bosne i Hercegovine, ali se očekuje insistiranje na slobodnom protoku ljudi i roba s ciljem povećanja BiH izvoza. Ono što jeste važno, da je data prilika, dakle, Bosni i Hercegovini da na razne načine utiče na ukidanje
velikog broja vancarskih barijera koja se postavljaju prema našim izvoznicima i koji nisu u skladu sa CEFTA propisima i uopšte sa principima slobodne trgovine. Tu prije svega mislimo na velike vancarske barijere koje još uvijek imamo od Srbije, Makedonije i tako dalje i tako dalje. A naravno da bi to se postiglo, ovisit će oko toga da li će novi ministar vanjske trgovine biti aktivan i da li će predlagati te stvari. Vidjet ćemo da li će biti efikasni mehanizmi za rješavanje sporova između članica zemalja CEFTA, kako bi ovaj predstojeći period predsjedavanja bio koristan za Bosnu i Hercegovinu. U nastavku slijedi pregled ostalih biznis vijesti iz Bosne i Hercegovine. Odbor za ekonomsku i financijsku politiku predstavničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine podržao je donošenje zakona o visini stope zatezne kamate kojim se predlaže da se stopa zatezne kamate sa 12 smanji na 10% godišnje. Istaknuto je da će na ovaj način biti olakšano privrednim subjektima plaćanje dospjelih obaveza. Očekuje se da će ovaj zakon biti podržan na sutrašnjoj sjednici predstavničkog doma Federalnog parlamenta. Srbija je odbila priznati povrat štednje za 1400 štediša iz Federacije Bosne i Hercegovine, izjavila je predsjednica Udruženja za zaštitu deviznih štediša u Bosni i Hercegovini, kazavši da su upućeni da prava dokazuju pred sudom u Beogradu. Najavili su krivičnu prijavu protiv direktora Agencije za privatizaciju Federacije Bosne i Hercegovine Amera Bekrića, jer je štedišama izdao potvrde pogrešnog sadržaja u kojima se navodi da se njihova štednja nalazi u Bosni i Hercegovini, a ne u Srbiji. Jer je on zloupotrijebio mimo zakona lažno obrađivo, dao pogrešne podatke i samim tim onemogućio da mi realiziramo svoje pravo. Sarajevske toplane umanjit će januarski račun za 10% zbog činjenice da je bila umanjena isporuka toplotne energije u oktobru. Donesena je i odluka o novom režimu zagrijavanja u periodu od 24 sata u sezoni grijanja. U februaru i martu testirat će se pojedine kotlovnice, a s početkom naredne grijne sezone ova odluka stupa na snagu. Za 9 mjeseci ove godine, prema podacima Centralne banke Bosne i Hercegovine, realizovan je 861,1 milion konvertibilnih maraka direktnih stranih investicija u Bosni i Hercegovini, što je već nadmašilo iznose investicija u prošloj i pretprošloj godini, koje su sa oko 800 miliona konvertibilnih maraka također bile rekordne u posljednjih 10 godina. Inače, posljednje 3 godine su najjače po investicijama od velike ekonomske krize 2008. godine i nagovještavaju bolje dane za investicije u Bosni i Hercegovini. Uprava Lukavačkog Gikila donijela je odluku o isključenju člana Global Steel Holdings Limited u likvidaciji iz društva Gikil. Razlog isključenja je nepoštivanje ugovora kojim je GSHL bio obavezan uložiti 77 miliona maraka u Gikil, a uložio je oko 30. Sadašnja uprava Gikila za 5. februar sazvala je sjednicu Skupštine gdje će biti izabran novi upravni i nadzorni odbor. Uprava Gikila je rokom od 30 dana obavezala GSHL da uloži preostalih 47 miliona maraka u Gikil. Ni 2 mjeseca nakon isteka roka sredstva nisu uplaćena, te je donesena jedina moguća odluka. Zakon je regulisao ukoliko znači jedan bilo koji osnivača ne izvrši uplatu planiranog kapitala, prijeti mu isključenje iz društva. Znači, na osnovu člana 312 znači donesena je ovakva odluka. GSHL ima pravo na žalbu, pa iz Gikila očekuju pravnu borbu. Lukavački načelnik smatra da je uprava Gikila ishitreno donijela ovakvu odluku. Ugovor na osnovu koga je ušlo se u zajedničku investiciju sa stranim investitorom se ne može jednoznačno raskinuti stavom jedne strane. Dakle, mi imamo situaciju da sad uprava, onoliko kako sam ja razumio, izbacuje dakle onoga koji je bio potpisnik ugovora. U samom ugovoru je sadržano da je međunarodna arbitraža u slučaju spora. Dakle, mi dolazimo u jednu situaciju da može država Bosna i Hercegovina dobiti, da kažemo, enormne kazne, enormne penale. Radnici su u strahu od toga da Gikil ode u stečaj, posebno zbog toga što gube ugovore sa najvećim kupcima, najavljuju borbu za svoje radna mjesta. Gubimo ugovore, Smederevo. Traži sebi kokci na drugoj strani. Zašto gubimo ugovore? Nemamo nadzornog odbora. Ova uprava je sad, pogotovo posle odluke 20. da se uzima pravo
odnosno isključuje GHCL. Ova uprava više nije valida. Mora se držati skupština, postaviti nova uprava, novi nadzorni odbor i da se ide u radne pobjede. Podržavamo svaku radnju relevantnih, odgovornih, kad je u pitanju kompanija Gikel, ako će ići na očuvanju 1000 radnih mjesta i ako će napraviti ovu firmu stabilnijom i boljom. Pred Gikilom je buran period. Iz uprave smatraju da ova firma ima budućnost, ali da joj je potrebna pomoć države. U protekloj godini, znači, imali, poslovali smo negativno, ali evo da kažem da smo ipak uspjeli, znači, servisirati osnovne, znači, naše obaveze. Ova kompanija i dalje ima veliki potencijal. Ima, znači, radnici, znači, imaju veliku želju i volju da, i svih nas, znači, da ona radi. Potrebno, znači, zajednički radom, da se, znači, pokrene veće ulaganje i u razvoj, znači, kompanije. Cilj uprave je obezbijediti sigurnu proizvodnju, ali i dugoročne ugovore sa kupcima, što bi firmu ustabililo i osiguralo opstanak radnih mjesta. U nastavku nekoliko vijesti sa svjetskih berzi iz industrije i energetskog sektora. Udio obnovljivih izvora u ukupnoj potrošnji energije u Hrvatskoj 2018. godine iznosio je 28%, pokazuju podaci Eurostata, čime ta zemlja spada među zemlje Europske unije koje su premašile propisani nivo za 2020. godinu. Povećanje udjela obnovljivih izvora smatra se ključnim za ostvarenje postavljenih klimatskih i energetskih ciljeva. Od učlanjenja u NATO do kraja novembra 2019. godine ukupna ulaganja u Crnu Goru iz NATO članica iznosila su 1,3 milijarde eura, kazao je guverner Centralne banke Crne Gore Radoje Žugić. Istakao je da su samo u prošloj godini za 11 mjeseci strane investicije iz NATO članica iznosile 248,4 miliona eura. Navode da je uticaj NATO-a možda najveći na ključnu ekonomsku granu Crne Gore, a to je turizam. Kina je pretekla Rusiju i postala drugi najveći proizvođač oružja na svijetu. U novom izvještaju vrijednost oružja koje je Kina proizvela i prodala u 2017. godini procijenjena je na 54,1 milijardu dolara. To je više od 37,7 milijardi dolara koje su te godine prodale ruske kompanije. Britanska vlada saopštila je da će kineskom Huaweiu omogućiti da pomogne u izgradnji nove generacije superbrzih bežičnih mreža 5G, što je odluka koja bi mogla narušiti trgovinske i obavještajne veze sa Sjedinjenim Američkim Državama. Mobilni operateri u Velikoj Britaniji moći će koristiti opremu Huaweija u svojim 5G mrežama, ali će kompanija biti isključena iz sigurnosno kritičnih područja. Brazil je proizveo više od 1 milijarde barela nafte prošle godine, čime je oborio rekord u proizvodnji. Dnevni prosjek proizvodnje u ovoj zemlji iznosio je 3,1 milijon barela, što je u odnosu na 2018. godinu za 7,78% više. Povećanje proizvodnje nafte u Brazilu nastupilo je zahvaljujući 8 novih plutajućih pogona za proizvodnju, skladištenje i istovar. Za večeras toliko, ponovo se vidimo za 7 dana, lijep pozdrav!